Odjeljenje za zdravstvo i ostale usluge u saradnji sa javnom zdravstvenom ustanovom, Udruženjem medicinara te Crvenim krstom Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine danas je obilježilo Svjetski dan medicinskih sestara i tehničara. Tim povodom na Trgu mladih u Brčkom upriličena je akcija mjerenja šećera u krvi i krvnog pritiska, a građani distrikta imali su priliku i da se informišu o procesu vakcinacije. U ime odjeljenja svakako želim iskoristiti ovu priliku i čestitati, zahvaliti se svim zdravstvenim radnicima, prije svega prvoj odbrani zdravstva, to su medicinski tehničari u Brčkom distriktu, posebno kada govorimo o COVID i prevenciji borbe naše protiv pandemije. Pandemija COVID-19 jasno je pokazala da medicinsko osoblje ima značajnu ulogu u mehanizmu liječenja i pružanja zdravstvene njege pacijentima, te da bez njih zdravstveni sistem ne može opstati. Sestra nosi veliku odgovornost, a nažalost ne zauzima položaj u društvu koji bi trebala da zauzima naspram odgovornosti posla koji obavlja. Potrebno je da uložimo dodatne napore, da jačamo sestrinstvo, da jačamo tu struku, da sestre budu što edukovanije da bi mogli odgovoriti svim zahtjevima koje liječenje i zdravstvena skrb traži od nas u budućnosti. Kako bi se poboljšao kvalitet zdravstvenih radnika u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine, Odjeljenje za zdravstvo i ostale usluge u narednom periodu nastavlja sa nizom edukacija medicinskih sestara i tehničara.